Prvi osnovni sud u Beogradu doneo je presudu da zameni gradonačelnika Beograda Goran Vesić isplati 300.000 dinara bivšem gradonačelniku Draganu Đilasu po njegovoj tužbi za uvredu časti zbog tvrdnji kao što su Đilas je lopov koji je zadužio grad za 1,2 milijarde evra, kao i da je od građana oteo 55 miliona evra. Ovim povodom Dragan Đilas je kazao da presuda protiv Vesića nije jedina koju je dobio protiv funkcionera Srpske napredne stranke zbog neistina koje su iznosili. Đilas je rekao da je danas imao i suđenje po tužbi protiv Željka Mitrovića i televizije Pink, ali da se Mitrović nije pojavio kao što se i ne pojavljuje na sudu godinama i pored svog javnog obećanja da jedva čeka da ga Đilas tuži. Novac i od ove odštete kao i u ranijim slučajevima daću u humanitarne svrhe, rekao je Đilas.